Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Ja sam Gadusop i pre početka klipa želo bih da vas zamolim da pišete pitanja za Q&A u komentare zato što je sljedeći klip Q&A plus face reveal verovatno podom 100 subscribera i jednostavno kao specijal želim da napravim taj Q&A Pišite što više pitanja, želim da odgovorim na bukvalno sva pitanja, tako da da. Bez drugog odugovlačenja, možemo krenuti na samu temu klipa, a danas, kao što možete vidjeti po naslovu, snijamo top listu, top 5 mojih najomiljenijih, to jest najboljih likova iz One Piece-a. Ovo je moje mišljenje, vaše mišljenje pišite u komentare... Uh, nema nikakva pravila, gledam koliko mi se lik svideo, ne gledam koliko je lik jak, već koliko mi se lik jednostavno svideo kao lik, koliko mi je drag bio i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, vaše mišljenje ne pišite slobodno u komentare i vaše liste pišite slobodno u komentare, tako da bez daljeg odugovlačenja možemo krenuti sa samim klipom. I want you to be happy. Okay, I want you to to eat pre početka liste, želio bih da napomenem honorable mentions, to jest nekoliko likova kojima je jako malo falilo da uđu u ovu listu, ali ipak nisu uspeli da uđu u top 5. Tako da možemo krenuti, inače o tim likovima nećemo nešto petrano mnogo pričati. Prvi lik jeste Smoker, jedan od mojih najdražih marinaca. Lik mi se jako svidao, pogotovo u Punk Hazard Arku, zato što iako jeste marinac, on je radio za Luffy, to jest bio u saradnji sa Luffyem i sviđa mi se taj neki rivalski odnos između njega i između Luffy-a. Sljedeći lik na ovoj listi jeste Katakuri, Uh, šta reći o Katakuriju, najveći Edge Lord One u One Piece-u. Iako jeste malkice precenjen na ono, lik, jako cool, jako badass, uh, neću reći da je najbolji antagonist, jer to nije. Uh, on je više u neku ruku anti-heroj, ali sviđa mi se to što je previše edgy i onako badass. Sljedeći lik jeste Nami, jedan od mojih omiljenih likov u Straw uh, Hat posadi. Um, Jako je simpatična, njem backstory mi se jako, jako svide U nekim situacijama me je dosta podsjeća na Usopa I zbog toga mi je jako draga e, Također to što je dobila Zeusa a uh, od Big Mame nakon Whole Cake uh, arka Mi se također veoma, veoma svidelo uh, Sljedeći lik na ovoj listi jeste Brook Verovatno moj drugi, najdraži uh, član Stroheca Šta reći o Brooku, ono, comic relief lik Uh, jako je cool, jako je simpatičan. Uh, njegov backstory je verovatno jedan od mojih omiljenih backstory One u One Piece-u, uh, takođe to što je uspeo da uradi u Whole Cake Arku je neverovatno i to što je uspeo čak da, da, da proba da se bori protiv Big Mame, onako ogroman respekt što se tiče Bruka Uh, sljedeći lik i posljednji lik na Unrable Mentionsu lik kojem, kojem je jako malo falilo da uđe ovu listu jeste, verovali vi to ili ne, Cezar Klovan. Cezar, šta reći o Cezaru? Lik mi je toliko zabavan, toliko simpatičan. Jeste bio malkic iritantan u Punk Hazard Darko, ali lik je retar, znači lik je jako simpatičan, zabavan. E, nakon Pan Hazarda, onako, lik mi se jako, jako je svideo, e, zajebant je lik, jako je cool, e, stvarno jako, jako simpatičan lik i jedan od mojih omiljenih likova u One Piece-u. Tako da sada kada smo završili sa Honorable Mentionsom, možemo krenuti na pravu top 5 listu mojih One Piece likova. Mesto broj 5, Rayli. Wow, šta reći o ovom liku? Lik mi se jebeno svideo kad sam ga prvi put video u Sabodi Arhipelago Arku. Lik je neverovatno simpatičan, neverovatno mi je prirastao k srcu da je to neverovatno. Znači šta je Lik sve uradio za Strowhead posadu je, je stvarno jebeno neverovatno takođe to što je ono uh, vice captain Goldie Rogera je još već ono mind fuck uh, takođe najbolji deo i ono razlog zbog čega mi se lik toliko svidao jeste ona scena kada su svi strohjeci počeli da ga zapitkuju sve vezano za One Piece Delik bukvalno rekao ono ako vam kažem neće vam biti zabavno i ono To je wow, kako je lik zapravo dobar. Također taj učiteljski odnos, uh, učiteljsko-prijateljski odnos između njega i Lufija mi je jako dobar i jako volim te učiteljske odnose između, između uh, anime likova i iz tog razloga mi je Džeraja jedan od omiljenih Naruto likova iako Naruto nema neke bog zna koliko dobre likove ali dobro, uglavnom vratimo se na Rayleigh također lik je ono Masterizovao sve hake Lik je Neverovatno dobar I samim tim što ima bolesne hake Još više cool Još više bede Znači jednostavno nemam šta reći o Rayleighu Definitivno Svakome od vas se Rayleigh svideo Verovatno ne postoji osoba Ko negotivi Rayleigha Jer Lik je jebeno previše Previše dobar Tako ja to je to što se tiče Rayleigha Idemo sada na Četvrto mesto. Na četvrtom mestu se našao Fujitora. A, možda će vas ovo malo začuditi, ali Fujitora je moj omiljeni marinac a, i vjerojatno će ostati dug do kraja One Piece-a, osim ako se Ryokugyu ne ispostavi kao bolji lik od Fujitore, ali čisto sumljam. Uh, wow, šta reći o Fujitori kad sam ga prvi put video, mislio sam da će biti klasični jednodimenzionalni negativac kao 90% ostalih marinaca. Međutim, ono što je lik uradio u Dres Rosa Arku je jebeno neverovatno. U početku jeste izgledao kao običan marinac i zapravo je slušao Do Flaminga naravno, Uh, međutim, na polovini arka vidimo kako shvata da je Doflamingo zapravo zao I staje na luffy stranu i zapravo pomaže uh, Strohecima i ovim ovom Grand Fleetu Da odbrane Korida Koloseum od uh, Doflaminga i Don Quixote Femaliza Lik je nevjerojatno dobar. Također na kraju arka uh, vidimo onu scenu gde je luffy, bukvalno stoji ispred Luffy-a i uh, shvata da je Luffy dobar lik i da nema razloga zašto da ubije uh, zapravo uh, samog luffy -a. I jednostavno tajim Team, iako mu je Akainu naredio da ako ne ubije luffy uh, da se više ne vraća u Marineford, Jitora je ipak rizikovao i shvatio da Luffy nije zapravo zao i jednostavno ga nije ubio. Euh Lik je rizikovao sve zbog prave pravde. Znači on je marinac koji pokazuje uh, pravo oličenje pravde i kakvi bi zapravo svi ostali marinci trebali da budu. Također njegov izgled kao slepi mačevalac je neverovatno dobar, a je također lik je jebeno slep, ima toliko jak observation haki da može bukvalno da vidi čak i ako je slep. Također, nadam se da će se desiti neki fajt između njega i Zoroa jer to će biti stvarno, stvarno neverovatno. Na trećem mjestu nalazi se Trafalgar D. Water Law. Wow, šta reći o Lawu? Lik koji mi se svidio na prvi pogled u Sabodi Arhipelago Arku. Lik koji je bukvalno cool, badass, najveći chill lik u celom One Piece-u. Njegov Devil Fruit mi se nevjerovatno sviđa i definitivno se spada u jednu od mojih omiljenih Devil Fruit-ova ikada. Međutim, Loa sam pravo zavoleo tek u Panhazard Hazardarku gde vidimo koliko on zapravo inteligentan i kako može se reći dvostruki agent jer on iako je radio za Cezara um, napravo je tu alijansu sa Lufijem kako bi zapravo svrgnuo Cezara odnosno kako bi to došlo do postupka kako bi svrgnuo doflaminga njegov čin u destroziji i taj njegov žar osvete a, protiv doflaminga je fenomenalno odrađen takođe backstory od loa je moj omiljeni backstory u celom one psu i ima razloga zašto to radi Iako trenutno nakon Dress Rose je Lowe ipak malo izgubio na karakterizaciji ono Svrg na Doflaminga više nema šta da radi, ali lik je i dalje nevjerovatno adorable što bi se reklo. Uh, jednostavno, lika kojeg ne možete mrzeti. Idemo na drugo mesto. Na drugom mestu nalazi se moj omiljeni One Piece antagonist svih vremena i vratno će ostati do kraja same serije, a to je Don Quixote do Flamingo. Wow, šta reći o do Flamingo? Lik koji uh, je na početku izgledao kao svaki drugi One Piece antagonist, jednodimenzionalan samo ubija radi ubijanja, međutim u Dresrozi shvatamo zašto je takav. Uh, Vidimo čak i njegov backstory i kako je lik bukvalno ni od čega postao jedan od najuticajnijih likova u One Piece svetu. Napravo je svoj gang, to je Don Quixote Families, koji spade u od mojih omiljenih anime grupa ikada. A, lik je neverovatno arogantan, neverovatno je hanzimatičan, lik je bukvalno ono, definicija zla. Lick iako ubija donekle radi ubijanja, Lick zapravo donekle ima razlog zašto to radi i otprilike želi da bude na vrhu kao što je bio kad je bio Mali, to jest kad je bio Celestial Dragon. Lick definitivno zaslužuje mesto jednih od najboljih One Piece antagonista, jedini antagonist kojim bi mogao porediti... A, do Flaminga jeste Arlong, jer Arlong i do Flamingo su u nekim e, stvarima dosta slični, ali Doflamingo e, do Flamingo mi je definitivno, definitivno draži. I na prvo mestu, ko bi drugi bio nego Usop. Ja ne mogu da vam opišem koliko je ovog lika gotivi. Ja vam dobro omiljenih anime likova ikada. E, lika sam mrzeo iz zna duše do... Water 7 Arka. Gde je lik dobio na tolikoj karakterizaciji da to nije normalno. Lik je toliko simpatičan, lik je bukvalno kukavica i jako me podsjeća na mene. Lik ono bukvalno koji je preslikan ja u prevodu. Lik je toliko simpatičan... Uh, jeste najslabiji član Stroheca i zbog toga ga volim jer vidimo kako se on trudi da zapravo postane bolji i jači u uh, samoj posadi. Uh, Takođe uh, svaki ark gde se usop pojavio pogotovo u Dress Rose je bio neverovatan gde usop zapravo svojim lažima za Aneton tata se je zapravo postao heroj uh, Jebene Dress Rose i uspio da pobedi Sugar i oslobodi celu Dress Rose. Tako da, da evo završili smo sa samom top listom. Nastavom se svideo klip. Ako jeste obavezno ostavite like i subscribe, još jednom molim vas pišite pitanja za Q&A u komentare, zato što želim da odgovorim na što više pitanja, trudite se da ne ponavljate pitanja, tako da da. Još jednom to je to što se tiče ovog klipa, vaš top liste pišite u komentare, ostavite obavezno like i subscribe, a do sljedećeg klipa vas pozdravlja Gad Usop.